Iz kog veka su ove freske? Iz 14. I to je zadužbina? To obnovio je kralj Milutin. A u 11. veku podigao je vizantijski car Roman Tiro. I ovim freskama ni Turci niko živi nije mogao ništa. Pa nije, nažalost, to je krajem 19. veka je porušena Milutinova crkva. I onda je podignuta ova novija, bez blagoslova tamo su biti pometa Vikentija, ali tako je sad tu čudno.